krenula je 4. sezona najgledanijeg kulinarskog šoua u Srbiji, MasterChef Srbija. Već od prve epizode jasno je da nas čeka borba kakvu do sada nismo videli. Stres, emocije, kulinarski spektakl i nova pravila, sve je tu. U kuhinju je zakoračilo 18 takmičara, spremnih da pokažu svoje veštine i da se bore za nagradu od 50.000 evra. Prvi zadatak bio je najteži test ličnog stila, takozvanog signature dish. U samo 60 minuta morali su da skuvaju jelo koje najbolje predstavlja njih, njihov ukus i njihovu priču. Kada su sudije krenule sa degustacijom, nastala je napeta tišina. Nije bilo prostora za grešku. Svaki zalogaj značio je ocenu. Svaka aroma bila je presudna. Ono što niko nije očekivao, sudije su odmah napravile rang listu. Takmičari su već na samom početku shvatili gde stoje. Ko je u vrhu i blista, a ko je na dnu i mora da se bori još jače da bi ostao u igri. A evo i ko donosi ključne odluke ove sezone. Filip Ćirić i Nenad Atanasković, poznati po svojoj strogoći i visokom standardu, ponovo sede za sudijskim stolom. Ali najveća novina je ulazak šefice Ljubice Komlenić u stalni žiri. Ona je jasno poručila: MasterChef više neće biti isti. Njena životna priča, od pranja sudova do statusa jedne od najcenjenijih kuvarica u zemlji, daje dodatnu težinu njenim ocenama. Ljubica u takmičarima vidi i talenat i slabosti, i to bez dlake na jeziku. Jedan od onih koji su već na startu privukli pažnju bio je Nikola Marković, sa jelom koje je nazvao